Kao članica energetske zajednice i potpisnica Pariškog sporazuma, Bosna i Hercegovina je posvećena ispunjavanju preuzetih obaveza i direktiva Evropske unije u oblasti energetske efikasnosti. Kreiranjem zakonodavnog okvira i provedbom aktivnosti u oblasti energetske efikasnosti i obnovljivih izvora energije, značajno se doprinosi kreiranju povoljnijeg ambijenta za realizaciju investicionih projekata u ovoj oblasti. U akcionim planovima energetske efikasnosti definisano je da je javni sektor upravo taj koji treba biti pokretač i vršiti promociju aktivnosti za primjenu mjera energetske efikasnosti i smanjenje emisija štetnih gasova. S tim u vezi neophodno je da se uspostavi održivi sistem upravljanja energijom u javnim objektima na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Od 2013. godine razvojni program Ujedinjenih nacija uz financijsku podršku vlade Švedske, Fonda za zaštitu okoliša Federacije BiH, Fonda za zaštitu životne sredine i energetsku efikasnost Republike Srpske, u saradnji sa Ministarstvom vanjske trgovine i ekonomskih odnosa BiH radi na jačanju institucionalnih kapaciteta, uspostavljanju energetskog menadžmenta, poboljšanju energetske efikasnosti javnih objekata uz upotrebu obnovljivih izvora energije kako bi se ispunile obaveze i EU direktive. Ovaj projekat je zaista sa svim svojim aktivnostima usko posvećen razvoju i uspostavi politike, odnosno djelovanja na polju energetske efikasnosti. I ono što je sigurno jako vrijedno, a to je da sve aktivnosti obuhvataju široki spektar, što se sve preporuke na određeni način transponiraju kroz ovaj projekat, što je projekat u svojoj već 5. godini realizacije postao primjer dobre prakse, pokazao je određeni kvalitet i u stvari pokazao kako treba i može da se radi kada je u pitanju energetska efikasnost. Zajedno sa partnerima, UNDP kroz projekat Zeleni ekonomski razvoj radi na institucionalizaciji upravljanja energijom unutar zgrada javnog sektora. U Republici Srpskoj je urađeno 21 objekat, odnosno provedene su mjere energetske efikasnosti na 21 javnom objektu. Do sada je kroz projekat Zeleni ekonomski razvoj izvršena energetska obnova 137 javnih zgrada, kreirano preko 1700 zelenih poslova te poboljšani uslovi rada i boravka za preko 109.000 korisnika. Financijske uštede ostvarene u javnim budžetima na godišnjem nivou iznose preko 4 miliona konvertibilnih maraka. Podržavamo Bosnu i Hercegovinu na putu ka članstvu u Evropsku uniju i ispunjavanju ciljeva koji se odnose na EU strategiju o energetskoj efikasnosti. Mi zaista vjerujemo u održivi razvoj i dajemo podršku implementaciji ovog projekta. Kako bi kreirali dodatne uštede iz koje bi bilo moguće finansirati nove projekte, u narednom periodu proširit ćemo aktivnosti na implementaciji mjera energetske efikasnosti sistema javne rasvjete i ugradnji solarnih sistema u javnim objektima. Također radit ćemo i na ugradnji solarnih sistema za domaćinstva u ruralnim područjima koja nemaju pristup električnoj energiji, a kako bi ovoj ranjivoj kategoriji stanovništva omogućili da proizvode električnu energiju potpuno besplatno iz obnovljivih izvora energije i kako bi unaprijedili njihove osnovne uslove za kvalitetan život i rad. Ulaganje u poboljšanje energetske efikasnosti donosi financijske, energetske i socijalne koristi koje se ogledaju u uštedama u budžetu, kreiranju radnih mjesta, boljim uslovima boravka za korisnike i čistijem okolišu.